I onda je 44. su Englezi shvatili da znaš da trebaju obraniti čast engleskog nogometa, jer neki drumski razbojnici haraju naši i ubijaju momčadi Rafa, momčadi Mornarice, momčadi britanske. To su bile jake ekipe u kojima su igrali čak i profesionalni nogometaši engleski koji su regrutirani u Drugom svjetskom ratu. I onda je dogovorena ta čuvena utakmica u Bariju pred 50.000 gledatelja. To je najveći sportski događaj u Drugom svjetskom ratu između Hajduka i momčadi britanske vojske. Hajduk je do tada već bio potpuno iscrpljeni malarijom. Igrači su putovali s Jamesom, to je stari jedan kamion, spavali su u košu kamiona ili uz cestu. Tako da su, držali su se prvo poluvrijeme, ali drugo poluvrijeme su ih ovi ubili, mislim da je 7-2 završilo za Engleze, ali tu naravno rezultat nije bio bitan. Poslana je poruka, slika obišla svijet, to je baš poznata utakmica i prihod od karata, pola stadiona su bili američki vojnici koji su navijali za Hajduk, a pola britanski koji su naravno navijali za britansku. Tako da je bilo čak i nereda na stadionu. Torcida USA je izazivala nerede. Bilo je čak i nekoliko tučnjava, to je zanimljiva priča. A prihod sa utakmice se dijelio, znaš, pola novca išlo za partizanske ranjenike, pola novca za žrtve nacističkog bombardiranja Londona. I onda je došlo oslobođenje i Hajduk se vraća u Jugoslaviju, kao cijelo vrijeme igra kao Hajduk. Oni su praktički mobilizirani, oni su službeni klub Hajduk, Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, i nakon što je odbio, rekli smo, i Mussolini u ponudu da igra u seriji A, talijansku prvu ligu, nakon što su odbili da igraju u NDH, došla je ponuda 45. da Hajduk bude i službeno klub, armijski klub. I to smo odbili. Rekli su iz Hajduka, zahvaljujemo, mi smo obavili našu misiju, rat je završio, mi se sad vraćamo u Split i Dalmaciju, mi smo klub Splita i Dalmacije i onda je osnovan Partizan kao vojni klub. Hajduk je trebao biti to što je kasnije bio Partizan, mi smo i to bili, dakle, identitet Hajduka je to.